Poznati su suputnici Vojvodine u grupi Lige evropskih šampiona i kako procenjujete objektivno šanse da se ostvari dobar rezultat? Prvi favorit u našoj grupi je ekipa Modene, koja ima izvanredan tim. Kostur tima su sačuvali iz prošle godine. U ovoj sezoni će biti nešto jači na poziciji srednjeg blokera. Evo, došao je brazilski reprezentativac Lukas, znači uz dijagonalu koju su imali Rezendea i Vetorija, Petrića i Engapeta. To je jedan tim koji sigurno reflektuje na titulu šampiona u Italiji i jedan od favorita. Tako je kod nas u grupi. Što se tiče ekipe po kvalitetu koja je druga, to je ekipa Gdańska koja je osvojila kup Poljske prošle godine i bila je treća u prvenstvu, ali igrala finale jer je izbacila Belhatov u polufinalu. Znači, jedan tim koji je nov na odbojkaškom nebu, ali sigurno ambiciozan jer tamo radi jedan od najboljih evropskih trenera, Andrea Anastazi. Imaju velike ambicije, odbojka je tamo izuzetno popularna, 5-6 hiljada ljudi je stalno prisutno. Tu smo mi bled u grupi da se borimo za tu neku poziciju i eventualno neko iznenađenje da napravimo. Prelazni odbojkaški rok trajaće sve do početka sezone. Takmičenje u domaćem prvenstvu startovaće 23. oktobra, a u Ligi evropskih šampiona 3. novembra, kada će Novosađani gostovati u Gdańsku. Pripreme za novu sezonu Vojvodina NSM će početi u Novom Sadu 10. avgusta.